ما هو التوحيد؟ Šta je tevhid? هو إفراد الله سبحانه وتعالى بأنواع التوحيد الثلاثة. To je da izvojimo Allaha subhanahu wa ta'ala sa sve tri vrste tevhida. لابد أن يفرد الله سبحانه وتعالى بتوحيد الربوبية والألوهية والأسماء والصفات. Moramo izdvojiti Allaha subhanahu wa ta'ala u tevhidu gospodarstva, tevhidu božanstva i tevhidu njegovih imena i svojstva. نعم, أهم توحيد حصلت الخصومة بينه وبين النبي صلى الله عليه وسلم فيه بين الكفار فيه هو توحيد العبادة الألوهية. Najbitniji dio tevhida, najbitnija podjela, dio tevhida od ovih tri podjele koje se desila nesporazum ili razlika između poslanika sallallahu alejhi ve sellem i mušrika je tevhid uluhijeta ili tevhid ibadeta. La bud an yu'bad Allah wa la yu'bad ahad ma'a Allah. Mora se obožavati samo Allah subhanahu wa ta'ala i niko pored njega. Ad-din al-islami thalath maratib, thalath darajat. Vjera islam je tri stepena. Al-martaba al-ula al-islam. Prvi stepen je islam. Martaba al-thaniya al-iman. Drugi stepen je iman. المرتبة الثالثة الإحسان. I treći stepen je ihsan. المرتبة الأولى الإسلام أركان الإسلام خمسة. Prvi stepen islam i ona ima pet ruknova. الأول شهادة أن لا إله إلا الله لا أحد يستحق أن يعبد إلا الله. Prvi rukn je šehada da se samo Allah subhanahu wa ta'ala obožava i niko drugi se ne obožava pored njega. وأن محمدا عبد ورسول لا بد أن يتبع النبي صلى الله عليه وسلم ويصدق. I drugi rukn ili drugi dio šehadeta je da svjedočimo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslanik kojega slijedimo i vjerujemo ono što im je došlo. Wala yu'bad. I on se ne obožava. Rukn al-thani iqam as-salah. Drugi rukn je uspostavljanje namaza. Ita az-zaka. Davanje zakata treći rukn. Saum Ramazan. Četvrti rukn post Ramazana. Hajj baytillah al-haram li man istata' li sabil. Peti rukn da obavimo hadž Kabe. Onaj kod koje to mogućnosti. Al-martaba al-thani al-iman. Drugi stepen je iman. Al-iman sittat arkan. Iman ima šest ruknova. An tu'mina billah. Da vjeruješ u Allah. Wa malaikati. Njegove meleke. Wa kutubi. Njegove knjige. Wa rusuli. Njegove poslanike. Wa al-yawm al-akhir. I u sudnji dan. Wa nu'min bil qada'i wal qadar. I da vjeruješ u odredbu, u qada'i qadar. Thumma al-martaba al-thalitha al-ihsan fa huwa ruknun wahid wallahu a'lam. I treća stepenica je ihsan i on ima jedan rukn, a Allah najbolje zna.